Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo u oktobru nisu evidentirana krivična djela sa većim stepenom opasnosti protiv života i tijela, naveo je načelnik Policijske uprave Branimir Šehovac. Bilježimo visok stepen rasvjetljenosti krivičnih djela, tako na primjer od 30 krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu, rasvjetljena su 23 krivična djela što dovodi do zaključka da je koeficijent rasvjetljenosti se preko 76%, a koeficijent ukupne rasvjetljenosti iznosi preko 87%. Kada je riječ o saobraćajnim nezgodama, u oktobru je evidentirano 67 nezgoda, uzrokovanih uglavnom brzinom, neprilagođenom uslovima puta i oduzimanjem prvenstva prolaza, naveo je načelnik sektora policije Policijske uprave Istočno Sarajevo Milan Čvoro. Saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima nije bilo, sa teže povređenim licima dogodile se dvije saobraćajne nezgode, sa lakše povređenim licima 8 saobraćajnih nezgoda. Broj saobraćajnih nezgoda sa materijalnom štetom je 57. Napomenut ćemo da smo i saobraćaj isključili u mjesecu oktobru 87 vozača i 40 vozila. U prethodnom periodu policijski službenici Policijske uprave Istočno Sarajevo preduzimali su planske aktivnosti u skladu sa zakonom, planom i programom, čime su ostvareni zapaženi rezultati i preduzete neophodne mjere i radnje kako bi stanje bezbjednosti bilo zadovoljavajuće, naglasili su u Policijskoj upravi Istočno Sarajevo.